odziva, priko sinjeg mora. Dođi, dođi, oče moj, Mrklano se sprema, naše mile majčice. Na ognjenoj zemlji, u vodi do koljena, po mnogo sati dnevno, izloženi polarnom vjetru, spavajući pod šatorom i hraneći se ljutim mesom divljači, Hrvati tragaju za zlatom. Bio je to velik trud, koji se nije uvijek isplatio. Pored toga, ovčarstvo sve više privlači naše doseljenike. To je bilo sve u rukan eksploatadore. Eksploatadora, ona je imala svoje radnike. Trebalo da umre jedan radnik na farmi za da primi drugoga. I da primi drugoga, primile bi brata, oli strica, oli rodbinu onoga koji je umra. A vi ne biste imali tu da pravo doći raditi. Ni ja. I onda nije bilo drugoga posla nego radi uzlato. Stvar da je nas bilo kako 900 zlatara uradilo u Kordonu Makedano. Taj život nije se moglo više, nijedan nije mogao više raditi od 4-5 godina, pošto bi se razbolio. Potle, ako bi radio više. Pošto su bile teške radnje, uvijek u vodi, uvijek mokro gdje je radio. I kuće slabe od zemlje. Zlata moglo se naći 2 grama na dan, 3 koji su vadili 4-5 grami na dan. Ali manje 2 nisu radili, nijedan. U to vrijeme što sam ja kopa u zlato 5 godina, niko nije manje od 2 grama na dan vadio. Imali su sreću puno ljudi što su vadili zlata. Tute, dosta. Ima jedan Marušić od naših što je izvadio 20 kila zlata. I u zadnju nije imao ništa. Mi smo ga morali poslati u Dalmaciju kad je došao u stare godine. 20 kila zlata je izvadio. Od samog početka, sve brojnija zajednica Hrvata u Čileu pokušava se organizirati radi međusobnog pomaganja u slučaju bolesti ili smrti. Na to ih je navodilo organiziranje doseljenika drugih nacionalnosti. Austro-Ugarska posredovanjem svog konzula traži način da pod svojom organizacijom i nadzorom drži doseljene Hrvate, okupljajući ih u različite organizacije carskog predznaka. Tako je osnovano Austrijsko društvo uzajamne pomoći, čiji su članovi bili doseljeni Dalmatinci. U to vrijeme u Hrvatskoj rastu anti-austrijska raspoloženja. Ona se u Dalmaciji iskazuju zahtjevima za pripojenjem Banskoj Hrvatskoj. Ta će se zbivanja odraziti i na naše naseobine u dalekom Čileu. Bračanin Jurij Jordan, zajedno s nekolicinom istomišljenika, pokrenuo je u Punta Arenasu osnivanje Hrvatske čitaonice. I to će biti prva institucija koja će nositi hrvatsko ime u Južnoj Americi. Uskoro započinje jaka politizacija na domoljubnoj osnovi, pa jedan dio doseljenih Hrvata napušta Austrijsko društvo uzajamne pomoći i osniva Hrvatsko dobrotvorno društvo. Ovo društvo bilo je utemeljeno u pravom narodnom duhu. Zato će se odmah zametnuti podjele na one naše doseljenike koji su bili za ostanak Hrvatske u Austro-Ugarskoj, a drugi za rješenje hrvatskog pitanja izvan njezina okvira. Te će podjele približavanjem Prvog svjetskog rata postajati sve izraženije. Kako su sve kuće u to doba građene od drva, bili su učestali požari, pa su nacionalne zajednice osnivale svoja vatrogasna društva. Tako i naši iseljenici osnivaju svoje vatrogasno društvo. Ta satnija vatrogasaca pod imenom Austrijsko društvo broj 4 imala je za članove samo Hrvate. Mlađi članovi nisu se slagali s ovim imenom i tražili su da se društvo nadjene hrvatsko ime. Stariji pak članovi nisu bili za to, pa je 4. svibnja 1902. određeno da se nadjene ime Slavijansko vatrogasno društvo broj 4. Ovo je privuklo u društvo još više članova, pa će uslijediti nova promjena imena. Kroničar je zapisao: Svjesniji su zahtijevali da se izvjesi hrvatski barjak,
što je za zgojne Austrijake i Slovence bila ljuta rana. Nezadovoljstvo ovih uzvitlalo je silnu prašinu, što je onima koji su odlučno ispovjedali svoje hrvatsko ime dalo povoda i da je odlučnije zahtijevaju hrvatski barjak i promjenu društvenog imena. Već 24. listopada 1903. bilo je društvo prekršteno u Hrvatsko dobrovoljno vatrogasno društvo broj 4 i posjedovalo je svoj narodni barjak. Prvo kulturno-umjetničko društvo u Punta Arenasu utemeljeno je 1905. pod nazivom Hrvatsko tamburaško društvo Tomislav. Prije Prvog svjetskog rata Hrvati u Punta Arenasu uključuju se u Sokolski pokret i osnivaju Hrvatski športski klub Sokol. Sokolska akcija naišla je na velik odjek, tako da će već nakon godinu dana klub brojati 143 člana. Ova društva naših iseljenika samo će usporiti proces njihove asimilacije i sačuvati nacionalni identitet. Neposredno prije Prvog svjetskog rata u Punta Arenasu počeli su se organizirati i Hrvatice. Hemos tratado siempre de hacer el bien a los hogares, a los niños, a los ancianos, a toda la gente que la necesita, nuestra gente y la gente de aquí de nuestra región. Ahora nosotros hacemos estos té todos los meses y es para ir en ayuda de diferentes instituciones. Entonces pasan el tiempo, juegan un bingo y todos los meses tenemos 60, 70, 80 y vienen encantados. Y nosotros felices de recibirlas y poderlas atender también, porque a su vez están cooperando para nosotros, para lo que nosotros estamos haciendo. Na osnivačkoj skupštini društva Hrvatska žena u siječnju 1914. godine tadašnji osnivački skup zapisao je u svom programu među inim i ovo. Najprva naša dužnost je da živo radimo, kako bismo uščuvale onaj najljepši dar najveće vrijednosti, a to je naš milozvučni hrvatski jezik. Za njega treba da se borimo, jer po njemu smo sve što jesmo. Svaka prava Hrvatica mora nastojati da se u njenoj obitelji govori samo hrvatski. Svaka prava Hrvatica mora nastojati da se respektira naš materinski hrvatski jezik, jer nam je to od velike potrebe, budući da smo se zanemarile u tom pogledu. Jedan od ciljeva Hrvatske žene bio je i da pomaže ženama u domovini. Izbijanjem Prvoga svjetskog rata ovo je društvo odmah iskazalo svoj protuaustrijski svjetonazor, djelatno se uključivši u jugoslavenski pokret. Razgranata društvena aktivnost iziskivala je potrebu osnivanja tijela koje bi koordiniralo rad hrvatskih društava u Punta Arenasu. Tako će 1915. godine biti utemeljen Hrvatski dom. On zatim postaje ne samo sjedište hrvatskih ustanova u Punta Arenasu, nego i koordinator njihova rada, to jest središte narodnog, kulturnog i političkog života iseljenika. Po uzoru na Hrvatsko dobrotvorno društvo i Austro-Ugarsko društvo uzajamne pomoći pokušat će osnivanjem svojih društava. Članovi su mogli postati samo austrijski podanici, pa se dogodilo da su i u tom klubu pretežno bili naši ljudi. Od 85 članova utemeljitelja austrijskog kluba, samo dvojica nisu bila podrijetlom iz Dalmacije. Oni će se okupljati u Dalmatinskom domu pod austrijskom državnom zastavom, dok će Hrvatski dom okupljati naše iseljenike koji nisu prihvaćali Austro-Ugarsku monarhiju kao svoju državu, a budućnost su vidjeli u ujedinjenju južnih Slavena. Tako će se sve ove podjele i izjašnjavanja nacionalne pripadnosti najviše prelamati preko društava. Naime, bez obzira na karakter društva, bila ona vatrogasna, dobrotvorna, masonska, športska, zabavna, te što je većina pravilnika zabranjivala bavljenje politikom u sklopu društva, sva će ona biti politizirane. A kako i ne bi bila, kad je i samo određivanje imena društva bilo prvorazredan politički čin. Mijenjanjem austrougarskih imena društava u hrvatska, slavenska, odnosno jugoslavenska, stvarana je podloga na koje će kasnije niknuti jugoslavenski pokret, kao politički pothvat za rušenje Austro-Ugarske i stvaranje zajedničke države južnih Slavena. U tom pokretu masonske lože u Čileu imat će posebno značenje i velik utjecaj. Djelovanje slobodnih zidara u Čileu je slobodno, ali u javnosti vidljivo u onolikoj mjeri koliko dopuštaju pravila organizacije. To djelovanje je mistično, ali ne i tajnovito, kako se često kod nas prikazivalo masonstvo. Obnašanje funkcije u masonskim ložama u Čileu
vrlo je jak dokaz podobnosti za obnašanje drugih visokih dužnosti u politici, kulturi, gospodarstvu ili informiranju ove zemlje. La orden masónica, tal como se lo manifestaba hace un momento, tiene principios muy sólidos y diría yo universales. Es tolerante, tolera todas las ideas ajenas, todo tipo de concepción respecto de lo que es Dios, no hace ninguna distinción de tipo político, religioso ni étnico. En este contexto, la masonería creó en Antofagasta la logia Pocret, cuyos iniciadores fueron croatas. Croatas que pertenecían a otras que habían llegado hace tiempo a Antofagasta, pero que llegaron acá, se iniciaron en otras logias y ellos fundaron la logia Pocret, que es una logia que en sus comienzos fue netamente croata. Pero todo este grupo de hombres que llegaron justamente de Croacia eran hombres imbuidos de practicar el bien común, la tolerancia y el bienestar del prójimo, el bienestar de los demás. Para nosotros, los chilenos residentes, es un orgullo que este grupo de hombres que llegaron a Chile y específicamente a nuestra ciudad hayan creado esta institución que prestigia a la masonería de Chile, a la masonería del país. De ella han egresado hombres tremendamente importantes para el progreso cultural, social, económico de la ciudad de Antofagasta. Masonstvo u Hrvatskoj širilo se od druge polovine 17. stoljeća. Zanimljivo je da je među Hrvatima u Čileu ponajprije prihvaćeno među iseljenicima otoka Brača. Oni će 1917. godine osnovati ložu Pokret 54, koja je kao jedan od ciljeva sebi postavila pravedan mir slavenskim narodima koji su se borili za oslobođenje ispod Austro-Ugarske monarhije. Pristajanje naših iseljenika masona uz jugoslavensku ideju treba promatrati u kontekstu opće nesnošljivosti koje je masonerija iskazivala prema Austro-Ugarskoj monarhiji. Svojim djelovanjem masoni su provocirali sukobe unutar naših kolonija, koji su ponekad, kao u Antofagasti 1917. godine, znali eskalirati do usijanja. No oni su uvijek bili u matici iseljeničkog pokreta, a ne izvan nje. Članovi lože htjeli su se nametnuti kao vodstvo jugoslavenskog pokreta, čemu se opirao mali puk, te su sukobi imali i socijalni karakter. Zanimljivo je da masoni nisu uspjeli, premda je poznato da je znatan broj članova Jugoslavenskog odbora, koji je djelovao u Londonu, bio u masonskim ložama, a njih nalazimo i među drugim istaknutim političarima koji su radili na stvaranju stare jugoslavenske države. Han tenido, no sé, algo triste para nosotros que esta nacionalidad croata haya tenido todos estos cambios, toda esta que trajo confusión a la gente humilde que llegó desde allá y que vino a laborar aquí a Chile, y tantos así que muchos de ellos, yo diría que el 99% de los croatas, todos murieron aquí en Chile y están sepultados aquí en el cementerio de Antofagasta. No como otras nacionalidades, como ingleses, norteamericanos y otros, eso vinieron a trabajar y después se fueron a su patria. Cuando hicieron fortuna se mandaron a cambiar. Los croatas que llegaron acá se integraron de lleno a la vida de la patria chilena, esta nueva patria. Y nunca, muy pocos de ellos renunciaron a la nacionalidad croata. Siguieron siendo croatas hasta el último. Con los cambios que hemos visto que ha sufrido esta nación durante las diferentes etapas de las diversas guerras que han habido en Europa. Nekoliko čimbenika utjecalo je da su procesi i integracije i asimilacije upravo u Čileu tekli nevjerojatno brzo.
To su mediteranski kulturni supstrat, osobito blizak Dalmatincima, katolička vjeroispovijest, otvorenost čileanskog društva, kojih nije sililo na zatvaranje u svoju skupinu, te jednakost u prilikama, koja je svakom stanovniku Čilea omogućavala brz uspon na socijalnoj skali. Začuđujuće brzu asimilaciju možemo pratiti kod Mateja Škarnića, jednog od naših najistaknutijih intelektualaca na ovom prostoru. Došavši u 14. godini u Čile, on je 1917. kad mu je bilo 36 godina, već potpuno zaboravio hrvatski. Doduše, nije izgubio svijest o nacionalnom identitetu, što potvrđuje da je jezik samo jedan od njezinih činilaca. Matej Škarnić rodio se 1881. u Milni na Braču. Školovao se za knjigovođu, a kasnije radio je kao novinar i knjigovođa. On je 1908. godine pristupio masonskom pokretu i to loži Eugenio Laban, broj 26, gdje će svojom iznimnom energijom i intelektom brzo napredovati kao pokretač i osnivač brojnih drugih loža, u kojima su pored ostalih djelovali i Hrvati koji su živjeli u regiji. Godine 1917. osnovat će spomenutu ložu Pokret 54. Članovi te lože bili su isključivo Hrvati, koji su već bili članovi drugih loža u Antofagasti. Za hrvatsku iseljeničku historiografiju Škarnić će ostati važan i kao utemeljitelj i urednik istoimenog tjednika Pokret, a bio je vlasnik tiskare Škarnić, čija zgrada i danas postoji u Antofagasti. Glavni klijent njegove tiskare bila je tvrtka Baburica i Lukinović. Llevo, como lo dije antes, 53 años en esta institución masónica Pokret número 54. Lo que puedo decir es que estoy feliz de ser hijo de croata. No he estado nunca en la tierra de mis padres. Como ellos un día llegaron a Chile y aquí se quedaron para siempre, bueno, yo nací acá, no en Antofagasta, en Vallenar, donde mi padre con otros tíos tenían una empresa de luz eléctrica en los años 16, 17. Y todos nosotros fuimos 6 hermanos, y todos estudiamos y vivimos y nos quedamos aquí en Chile. Actualmente soy el último que está quedando del grupo de los 6 y me siento feliz de llevar sangre croata en mis venas, porque los padres nos inculcaron el cariño a a esa patria de allá. O sea, para nosotros ser croata y ser chileno es lo más grande que hemos podido aspirar. Do početka Prvoga svjetskog rata Hrvatska je iseljavanjem nepovratno izgubila 350.000 stanovnika. To je vrijeme stvaranja snažne hrvatske emigracije, koja će kroz cijelo stoljeće u povratnom djelovanju biti važan čimbenik u cjelokupnom životu nacije. Nakon što su osnovali svoja društva u svim kolonijama gdje su živjeli, naši iseljenici u Čileu osnivaju druge ustanove, poput škola, banaka, a svaka kolonija ima i svoj dio na mjesnome groblju. No ne treba pomisliti da se do solidne i neovisne egzistencije lako dolazilo. Mnogo je oporih dana utkano u živote naših iseljenika. Ja sam došak u Čile kad sam sa stricom, on me je doveo u Ameriku. Imao sam 16 godina. Došli smo ovamo i tako bili smo u Puntareni 6 dana, potom smo išli na štanciju od moga strica u Isla Isabel. Isla Isabel. Tu smo bili godinu dana na toj štanciji i kad je jedan, vi znate, mlad dođe, ostavio doma sve svoje drugove, sve svoje roditelje, tako da je bilo teško. Kad bi došla nedjelja, onda bi uzeo bi konja, pa bi išao na konju tamo na Upolje, pa tako bi plaka tutenca da di je moje selo, di je moje
gdje su moji roditelji, gdje su moja braća, gdje su moje sestre. Da mi ko reče, dan danas, vrati se na 16 godina, pa proći ono što sam ja prošao, ovih 60 i toliko godina, ja bi volio umrit, nego vrati se i sve ono proći što sam prošao. Kako sam radio, kako sam patio, kako sam... Svega je toga bilo. Volio bi umrit mirno, nego se vratiti na 16 godina i proći ono što sam prošao. Čileanski zakon bio jednak za sve useljenike. Dopuštao im je potpunu samostalnost u organiziranju svojih skupina i davao im je slobodu tiska na materinjem jeziku. Međutim, uvjeti za razvoj novinstva u ono doba bili su iznimno teški. Iseljenika je relativno malo, a ako izuzmemo još i slabije pismene, krug čitatelja je doista uzak. Hrvatske novine u Čileu izlazile su najčešće tjedno, iznimno 2 puta na tjedan. Vijek izlaženja bio im je kratak, od nekoliko mjeseci do nekoliko godina. Često su bile u uskoj vezi s nekim iseljeničkim društvom, a katkad su bile i njihova glasila. Izlazile su na hrvatskom jeziku, no donosile su članke i na španjolskom. Potonje uglavnom kad bi htjeli upozoriti čileansku javnost na probleme s kojima je bio suočen hrvatski narod pod austrougarskom dominacijom. Najpoznatiji hrvatski novinari i urednici do Prvog svjetskog rata bili su Ivan Krstulović, Petar Gašić, Luka Bonačić-Dorić, Ivan Vuković, Miroslav Tartalja i Matej Škarnić. Za vrijeme Prvog svjetskog rata važnu ulogu imali su Milostislav Bartolica i Marcel Kolin. No oni su doista bili privremeni useljenici u službi Jugoslavenske nacionalističke omladine, odnosno Jugoslavenskog odbora u Londonu, a posredno srpske vlade, koja je već tada na Jugoslaviju gledala kao na proširenu Srbiju. Ivan Krstulović nije se slučajno našao na početku ovog novinarskog niza. On je utemeljitelj hrvatskog novinstva u Čileu, no i nadasve svestrana i zanimljiva javna osoba. Rođen je u Nerežišćima na otoku Braču 1858. godine. Polazio je gimnaziju u Splitu, službovao u pošti u Nerežišću, svirao orgulje, zahvaljujući iznimnom talentu oslikao mnoge oltare po bračkim crkvama, zašto se usavršavao u Veneciji, studirajući na Kraljevskoj akademiji. Surađivao je u dalmatinskom tisku i sudjelovao u političkom životu kao agilni član Narodne stranke. Poslije očeve smrti napustio je Ivan Krstulović Brač i preselio se u Split, gdje će nastaviti svoju protuaustrijsku aktivnost za oslobođenje hrvatskih zemalja. Posljednji posao u Hrvatskoj bio mu je prijevoz Splićana malim parobrodom na popularno kupalište Bačvice. No kada se njegovom brodiću dogodio kvar, vlasti su iskoristile priliku i politički nepodobnom Krstuloviću oduzeli koncesiju. To mu je prelilo čašu, te je preodjeven u cestovnog radnika emigrirao u Antofagastu. S obzirom na motive iseljenja te njegov budući rad, može se reći da je Ivan Krstulović jedan od prvih hrvatskih političkih emigranata. U Čileu je Krstulović odlučio djelovati prosvjetiteljski putem novina Sloboda, čiji su prvi broj čitatelji dobili u ruke 1. ožujka 1902. godine. U njemu je najavio ovaj politički smjer. Sloboda će slijediti program neumrlog Ante Starčevića i Bogovića, zabuditi hrvatski narod da se prene na nov život. Sokoliti će ga da ustraje u slavi na braniku svojih prava, osuditi će govorđije i renegate, žigosati će domaće izdajnike i šarenjake i reći će progonitelju i tlačitelju da poštuje naša prava, ako neće da gore dopadne. Bio je to prvi hrvatski list u Čileu. U zaglavlju lista istaknuto je da je Sloboda organ za neodvisnost slavijanskog naroda, te usklik Bog i Hrvati i Preradovićev stih Zora puca bit će dana. Krstulović je tiskao u vlastitoj dalmatinskoj tiskari, koja je bila najmodernija u Antofagasti. Najavljeni program iz prvog broja slijedio je do kraja. Nakon Slobode, u Čileu su do Prvog svjetskog rata pokrenute još ove novine. Male novine, Domovina, Novo doba, Dom u pustinji, sve u Punta Arenasu. Los croatas aún mantienen un pequeño diario que lo leemos nosotros 3 o 4 veces al año, sale Male Novine, que es yo creo que es lo que queda vivo de este origen croata. Pero no obstante eso,
En mi calidad de dueño de un diario Punta Arenas, croata, como de mis asistentes, nosotros tenemos mucho preocupación siempre de destacar las cosas, aunque el diario es en español, es para los chilenos, no tiene ninguna vinculación con Croacia, sin embargo, sí tenemos nosotros el cuidado de no dejar de lado cualquier información que pueda aparecer en el mundo y que diga relación con Croacia, con el desenvolvimiento de Croacia actualmente, del año 1990, cuando obtuvo su libertad, y hasta este minuto en que se desarrollan todos los acontecimientos políticos, sociales en ese lejano i querido país. Na crti političkog razvoja koji je tekao u domovini od početka 20. stoljeća, a koji se kretao u pravcu jugoslavenstva, ovdje će se ubrzo utemeljiti snažan jugoslavenski pokret. Iz ondašnje perspektive, on se činio posve logičnim. Pred strahom od njemačkog prodora na istok i italijanskih presizanja na hrvatsku obalu, spas se tražio u snaženju u jugoslavenskoj zajednici. Iznenađuje, međutim, silina s kojom se pokret od početka obračunava sa svima koji drukčije misle, pa se uskoro činilo da svi iseljenici sviraju na jednom političkom instrumentu. Zapravo, bio je to privid. Istraživanja su pokazala da se velik dio iseljenika pasivizirao, a to je omogućilo militantnoj skupini, od kojih 1000 iseljenika, da se nametne javnosti. Pomognuti od emisara Jugoslavenske ujedinjene nacionalističke omladine i Jugoslavenskog odbora u Londonu, oni nakon žestokog sukoba s vodstvom u pokretu utemeljuju Jugoslavensku narodnu obranu, organizaciju s ekstremno jakim unitarističkim i centralističkim programom, kakvog nikad nije bilo među Hrvatima. Praćenje političkih događaja u domovini i nastojanje da se sudjeluje u njima, skupljanjem novca za institucije ili politički ugrožene pojedince, djelovalo je dvostruko na Hrvate u dalekom Čileu. S jedne ih je strane ujedinjavalo u zajedničkim akcijama, a s druge razjedinjavalo, jer su političke podjele iz domovine prenesene i u iseljeništvo. Nakon potpisivanja tajnih ugovora u Londonu u travnju 1915. godine, na temelju kojeg je Italija napustila Trojni savez i pristupila Antanti, koja je za uzvrat nakon rata obećala dio hrvatskog etničkog i povijesnog prostora na Jadranskoj obali, svaki ishod rata za Hrvatsku bio relativan. Prioritet zrele politike u takvim okolnostima jest da u trenutku sklapanja mira naciju dovede u položaj subjekta koji će utjecati na svoju sudbinu, no to nije bilo lako. Zato je ovo razdoblje Prvoga svjetskog rata nedvojbeno najburnije razdoblje u povijesti hrvatskog iseljeništva u Čileu. Od samog početka uzburkao se politički život u svim našim naseobinama. Ovom pokretu pristupit će i Ivan Krstulović. Iako već bolestan i star, on još nije rekao svoju posljednju. Sada, na početku Prvoga svjetskog rata, aktivno se uključio u iseljenički pokret za rušenje Austro-Ugarske, postavši predsjednikom ogranka Jugoslavenske narodne obrane Triglav u Santiagu, gdje se u međuvremenu preselio. No ubrzo se žestoko sukobio s vodstvom. Bio je zapravo jedini disident Jugoslavenske narodne obrane u Južnoj Americi, koji se usudio dirnuti u njezinu misao vodilju prema kojoj u jedinstvenoj jugoslavenskoj monarhiji živi jedan jugoslavenski narod. Zbog toga stari borac slobode, kako se potpisivao u mnogobrojnim prosvjednim pismima, preporoditelj čileanskih Hrvata, od svemoćnog vodstva Jugoslavenske narodne obrane, samo što nije bio proglašen Austrijakom. Umro je nekoliko godina kasnije i sahranjen je na katoličkom groblju u Santiagu.